Begović je ocenila da je ovaj memorandum potvrda partnerstva na polju biomedicine, biotehnologije i nauke u Srbiji, izrazivši zadovoljstvo time što se jedna od najvažnijih svetskih naučno-tehnoloških kompanija priključila našim naporima da se kroz Bio4 kampus u Srbiji napravi novi naučno-istraživački centar u Evropi. Ministarka je navela da će vlada Srbije i kompanija Merck raditi zajedno na tome da Srbija postane međunarodno prepoznata u oblasti bioekonomije, kako bi kroz razvoj medicine građani imali bolju dijagnostiku i pristup inovativnim lekovima. Ona je napomenula da je ova kompanija tokom više od 350 godina tradicije pružila ogroman doprinos nauci i inovacijama, uputivši im zahvalnost na stalnom uvođenju inovacija i u Srbiji, i to naročito na tome što su posljednjih 10 godina donirali približno 1 milion evra za lečenje onkoloških bolesti u Srbiji. Direktor za Srednju Evropu u kompaniji Merck i senior potpredsjednik François Feg izjavio je da se sa vladom Srbije postavlja temelj na kome će se graditi buduće inovacije u ovom delu Evrope. Iskazavši zadovoljstvo time što vidi ubrzanje Srbije u biotehnološkim i biomedicinskim istraživanjima, tokom potpisivanja ovog dokumenta predstavljeni su i zajednički projekti koji će doprineti unapređenju naučnih istraživanja, podsticanju inovacija, ulaganju u naučnike i jačanju međunarodne saradnje. Kompanija Merck će sa vladom Srbije raditi na tome da svoje resurse približi i naučnicima u Srbiji, pa su tako deo memoranduma postali i svetski projekti kompanije posvećeni razvoju nauke. Naša naučna zajednica dobit će mogućnost učešća na konferenciji Uvid u budućnost, koja svake godine okuplja desetine dobitnika Nobelove nagrade i inovatore iz celog sveta.